Rukometaši Gračanice, kako se i očekivalo, su bez većih problema u četvrtom kolu premijer Lige BiH savladali Goražde sa 42:30. Ovo je Gračanici treća pobjeda uz poraz u Tuzli. Gračanica je od početka do kraja utakmice dominirala i imala veću ili manju rezultatsku prednost. Prednost je u prvom poluvremenu rasla do +7 da bi gosti u finišu smanjili na 20:15, što je bio rezultat prvog poluvremena. U drugom poluvremenu Gračanica jednako dominantna da bi na kraju bilo 42:30. I u ovoj utakmici trener Gračanice Doborac je koristio sve igrače, jer u narednom kolu Gračanica ima težak posao protiv Leotara u Trebinju. Kažemo da su gosti na ovoj utakmici bili predsjednik Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine Kenan Magoda i novi selektor Irfan Smailagić. To sasvim sigurno govori da se i na reprezentativnom nivou na Gračanicu ozbiljno računa.